të respektuar gjithmonë kushtet. Ovo je potpuno poštovanje legitimiteta građana uzimajući u obzir smenu vlade. Sve dalje akcije koje ću kao predsednik preduzeti nakon konsultacija biće transparentne i u skladu sa Ustavom, zakonima i prema volji koju su iznele stranke. To je ustavni postupak i sa tim će svi biti upoznati. Tereja qeverisë së re.